Na poljoprivrednom gazdinstvu u selu Rakovac danas su zvanično otvoreni ovogodišnji dani polja. Parcela je površine 0,7 hektara. Na njoj je postavljen ogled sa 19 sorti ozimih crnih žita, od kojih imamo 16 sorti ozime pšenice i 3 sorte ječma. Uz pratnju naših savjetodavaca za ratarstvo i povrtarstvo i zaštitu bilja Marije Janjić i Dejana Mujakića, ovi ogledi su odrađeni na profesionalan način. Sve agrotehničke mere su sprovedene blagovremeno, tako i da kao rezultat svega toga i svih aktivnosti od jesenas do sada su obavljene blagovremeno. Ovogodišnji domaćin Ljubiša Stošić, koji je na svojoj parceli obezbedio demo oglede ratarskih kultura pšenice i ječma, ima utisak da će biti dobar prinos ove godine. Ova godina je dobra. Mada je bila suša, u toku tog zimskog perioda je bilo manjak padavina, naročito u prolećnom periodu, ali je ponovo sa ovim majskim kišama situacija dobra. Za doprinos ovom poljoprivrednom poduhvatu uzele su 4 semenske kuće koje su predstavile svoje hibride. Konkretno kompanija Agromarket ovde je učestvovala sa 4 sorte pšenice. U pitanju su dve kompanije, kompanija Kosad, bivša, a sada je Ideja, sorta Sobred i Sostin i Zalko i kompanija KVS sa sortom Fuxio. Agro Sava ima ovde dve sorte pšenice, LG Apilko i LG Alhambra. Agro Sava je generalni distributer ovih sorti. Ja sam fasciniran stanjem ovih useva, ali vrlo kratko da poentiramo određene morfološke i tehnološke osobine svake sorte. NS40S, vama dobro poznata, stara sorta, osila, visoko habitusa biljke, jako prinosna, nešto slabijeg hektolitra, spada u osnovne sorte žita kada je u pitanju dalja prerada za hlebno žito. Dani polja biće opet otvoreni za sve poljoprivredne proizvođače u toku sledećeg meseca, dok je organizator ovog događaja bila Poljoprivredno-savjetodavna stručna služba iz Vranja.